بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Zahvala pripada Allahu tebareke ve teala, od njega pomoć i uputu tražimo, svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim on, da je Muhammed alejhi salatu ve selam njegov rob i njegov posljednji poslanik, koga Allah tebareke ve teala uputi na pravi put i do upućenih, a koga on subhanahu ve teala pravedno stavi u zabludi, tome ne možemo naći upućivača. Zaista je najistiniti govor Allahov govor, a najbolja uputa uputa poslanika alaihi salatu wasalam, a najgore stvari vjeri su novotari. A zatim, na prošloj džumanskoj hutbi najavili smo govor o zagrobnom životu ili životu u kaburu, životu u grobu. I tom prilikom smo rekli da je izuzetno važno kako bismo ispravno razumjeli taj zagrobni život i sve ono što dolazi poslije smrti, da imamo na umu tri stvari. Prva, da je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio tri kuće. Ovo svjetsku, dunjalučku na kojoj mi živimo, zagrobnu koju će čovjek živjeti u kaburu i ahiretsku na budućem svijetu. Ili tri života. Život na ovome svijetu, život u grobu i život na budućem svijetu. I nema pravo da se pravila sa ovoga svijeta prenose u taj zagrobni život ili život na budućem svijetu, već svaka od tih kuća ima svoje pravila koja je Allah definisao i po kojima mora da se postupa i na osnovu kojih mora da se razumije svaki od tih života. Druga stvar jeste da znanje po pitanju tog zagrobnog života i svega što dolazi poslije smrti uzimamo da Allahovih poslanika alejhi salatu vesselam. Zašto? Zato što su to najbolji ljudi iz naroda u kojem su živjeli, koje je Allah odabirao, zato što su iskreni, zato što su povjerljivi, a u našem slučaju, kad je pitali naš poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, pored svega toga, on je počašćen da vidi džennet i da vidi džehennem i da vidi kako se ljudi kažnjavaju u zagrobnom životu, to jeste u grobu. Tako da nama priča o onome što se dešava u grobu i sve što se dešava poslije toga dolazi od osobe koja je iskrena, koja je povjerljiva, koja je vidjela džennet i u njega ušla, koja je vidjela džehennem i koja je vidjela kako se ljudi kažnjavaju u grobu, što znači da u te vijesti koje nam dolaze od poslanika alejhi salam nema nikakve sumnje i obaveze u njih vjerovati. I treća stvar, da su poslanici ljudi koje Allah subhanahu wa ta'ala slao narodima bili potpomognuti od Allaha čudnim stvarima, to jeste mu'džizama. To su nadnaravne stvari koje inače nisu date čovjeku, i spominjali smo neke od tih čudnih stvari na prošloj džumanskoj hutbi koje je Allah davao poslanicima kao dokaz ljudima da se radi o poslanicima, a ne da se radi o običnim ljudima. Tako da smo zaključili, sve stvari koje se tiču života poslije smrti moraju se prosmatrati kroz ove tri stvari koje smo spomenuli, ako želimo da ih shvatimo ispravno,
da vjerujemo ispravno, da smo na pravom putu i da ne zalutamo. Ako čovjek odstupi na bilo koji način u tom ispomenuti stvari, onda je neminovno da će zalutati kao što su zalutali neki muslimani ranije po pitanju stvari koje smo spomenuli. Već ranije smo govorili da kad uzvišeni stvoritelj Allah subhanahu wa ta'ala odredi nekom smrt, on pošalje meleka smrti da toj osobi uzme dušu. Kako će ta osoba ispustiti dušu? Hoće li lahko ili teško? To zavisi od toga koliko je ta osoba na ovome svijetu živjela islam. To jeste koliko je prakticirao islam. Onoliko koliko bude prakticirao islam na ovome svijetu, u toj mjeri će lakše ispustiti dušu. U onoj mjeri u kojoj ne bude prakticirao nikako ili vrlo malo, u toj mjeri će teško ispustiti dušu. Nakon što meleci koji su zaduženi za uzimanje duše osobi uzmu dušu, podižu je ka nebesima i o tome smo govorili da svaka duša, shodno tome ili dobra ili loša, na poseban način prolazi kroz te nebeske sfere, ide ka nebesima i o tome smo govorili da to ne bismo ponavljali. Nakon što ju uzdignu na nebese i desi se ono što se desi, o tome smo govorili, vraćaju tu dušu u tijelo osobe koja je preselila. Zatim dolaze meleci u grobu koji su zaduženi za ispitivanje i oni se zovu Munkir i Nekir. Dva meleka koji se zovu Munkir i Nekir i oni su zaduženi za ispitivanje u grobu. Postavljaju čovjeku tri osnovna pitanja. Ko ti je gospodar? Ko je čovjek koji ti je bio poslan na ovome svijetu i koja ti je vjera? Hoće li neko uspjeti da odgovori na ova pitanja ili neće uspjeti da odgovori, također zavisi od toga koliko je, dok je ovdje živ bio, znao komu je gospodar, znao komu je poslanik i znao koja mu je vjera. Onoliko koliko to sad bude živio, koliko bude znao na ome svijetu ko ti je gospodar, koja ti je vjera i ko je tvoj poslanik, Allah će ti u toj mjeri dati kad budeš u grobu da odgovoriš ili da ne odgovoriš na ta tri pitanja koja će biti postavljena i meni i tebi, svakom čovjeku. Nakon tog ispitivanja dolazi zagrobno uživanje ili kažnjavanje. Ovdje se postavlja pitanje, koja to djela imaju za posljedicu da čovjek bude u grobu kažnjavan? Koja to djela, ako ih radimo na ovome svijetu, imaju za posljedicu da nas Allah kažnjava u grobu nakon naše smrti? Ti djela svakako je mnogo. Mi ćemo u našim džumanskim hutbama spomenuti samo neka od tih djela. Prvo, prenošenje tuđih riječi sa namjerom unošenja nereda među ljudima i nečuvanje od urina ili od mokraće. Bileži se vjerodostojno da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jedne prilike prolazio pored dva kabura, dva groba i rekao je prisutnima: ovi dvojica se kažnjavaju, izloženi su kažnjavanju, a ne kažnjavaju se zbog nečega što je krupno. To jeste, oni su smatrali da to što rade nije krupno. I u osnovi ovako mišljenje o grijesima je mnogo problematično. Kad čovjek radi određene stvari, kaže: nije, šta je to? Nije ovo ništa. Ovo je nešto sitno. Ne smije vjernik da ima takav pogled na grijehe, nego treba da se čuva od svih grijeha, a posebno od velikih grijeha.
I da svi da kare šta je to? Nije to ništa što ja radim. Svaki grijeh je opasan. Svakako oni koji su najveći, oni su najopasni. Ali u osnovi svakog grija se treba čuvati jedni koliko god može više. Kaže, ne kažnjavaju se zbog nečega što je veliko, to jeste njihovoj percepciji to što su radili, nije to bilo ništa veliko. Jedan od njih je, kaže poslanik Elisa Sala, prenosio tuđe riječi, bio je nemam, a objasnit ćemo šta to znači, na arapskom nemam, a drugi se nije čuvao od mokraće. Dakle, ova dva čovjeka se kažnjavaju zbog ova dva grijeha. Jedan, zbog toga što je prenosio tuđe riječi. Riječ nemam u arapskom jeziku znači da čovjek prenosi tuđe riječi sa namjerom da napravi nered. Bilo koji nered. Kad god prenosiš tuđe riječi sa namjerom da napraviš neki nered među ljudima, bilo šta, potpadaš pod ovu riječ nemam. Onaj koji prenosi tuđe riječi sa ciljem da nekome škodi. Prenosi tuđe riječi nekad neko sa ciljem da udari na nečiju čast, da udari na nečiji ugled, nekad da udari na nečiji posao, da ukalja ugled neke osobe, da ukalja ugled neke zajednice, da ukalja ugled nekog džemata, da ukalja ugled neke porodice i tako dalje. Vijesti koje prenosiš, tuđe riječi koje nekom prenosiš, zbog čega ih prenosiš? To što mi govoriš i to što ti govorim, zbog čega mi to govoriš? Šta ti je namjera s tom pričom? Šta ti je namjera sa prenošenjem tih riječi? Nije svako prenošenje tuđih riječi grije. Prenošenje kvalitetnih tuđih riječi sa namjerom da se neko koristi, da čuje nešto pametno, to je sevap. Ali prenošenje tuđih riječi sa ciljem da se nekom naškodi, to je ono što je opasno. Zbog toga onaj ko nešto prenosi. I ovdje svakako u velikoj opasnosti ljudi koji se bave medijima i onda prenose nepovjerljive riječi i najčešće sa ciljem da na nekog udare. Najčešće sa ciljem da na nekog udare. To im je cilj. Prenosi neku vijest da na nekog udari, da na nečiju čast udari, da na nečiji posao udari. To je namjera. Najčešće ima izuzetaka, ali najčešće je to namjera. I svi oni koji prenose tuđe riječi sa tom namjerom. Zbog toga svaki od nas kad prenosi nešto od nekog treba da pogleda u svoje srcu, svoju namjeru, da kaže što ja njemu govorim, šta je meni namjera sa ovim što ja njemu govorim. Ako tu imaš pokvarenu namjeru, imaš veliku mogućnost da budeš kažnjavan u grobu, kao što je ovaj čovjek bio kažnjavan, o kojem je govorio poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Zajednička stvar za udaranje na čast, za udaranje na porodicu, tako dalje, zajednička stvar za sve to jeste da nekom nanese štetu. A to znači da ga uznemiriš. Imaš namjeru da mu nanese štetu i na taj način da ga uznemiriš. A uznemiriti muslimana je posebno opasan grije. Vjernik treba da se pazi i da se čuva da ne uznemiri muslimana. Do te mjere islam vodi računa o drugima da moraš da paziš na moje osjećaje i ja na tvoje. Mora da se čuva svakog govora koji će nekog uznemiriti. I svakog djela koje će nekog uznemiriti. Moraš da paziš. Ne smiješ da govoriš govorom koji će uznemiriti tvoga brata muslimana. Ne smiješ da uradiš neko djelo koje će njega uznemiriti. Nije mu pravo. Ne osjeća se prijatno. I ovdje mora o tome da se povede račun i ne vodi se računa o tome. Ja ću reći neku stvar, baš me briga kako se ti osjeća.
Ja ću uradit neku stvar, baš me briga kako se ti osjeća. U islamu se mora voditi računi o tome. U vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem se desilo na džumanskoj hutbi da su ljudi sjedeli ovako kao što vi sjedite i poslanik je govorio, ali sad sam kao što ja govorim. I ušao je čovjek na vrata i počeo ljude da preskače ko bi došao u prvi sat. Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sjedi. Pred svim ljudima. Sjedi. Uznemirio si ljude. Pa je sjeo na mjestu gdje se je našao. Mala stvar. Hoće u prvi sat, doći na vrijeme. Ne može to preskakanje preko 10-20 ljudi. Pred svim ljudima kada sjedi dobro. Uznemirio si ljude. Tako mu je rekao. Uznemirio si ljude. I to je vid uznemiravanja. Kad pogledate, nije nešto krupan. Gužva je, čovjek ulazi, kaže ti pomjeri mi se malo, pomjeri mu se ovaj, pomjeri mu se, ali je uznemiravanje. Uznemiravanje je i tjelesno, a bude i moralno. I često ljudima bude krivo. Kaže, ja sam došao ovdje pola sata ranije i sjeo ovdje u drugi sat, pa mi sad preskače, oči prije mene duđu u prvi. Svakako, ako su safovi fino popunjeni, međutim, ako mi ne umijemo da popunjavamo safove, u normalnim uslovima govorio. Pa onda u prvom safu imaš 3-4 mjesta, mi se udaljujemo, ne znamo se zbijemo. Onda onaj koji ulazi, njemu je obavez da popunjava prazna mjesta gdje ima. Međutim, da uznemirava ljude, da pravi sebe mjesto, to nije ispravno. Pa kaže, poslije sam sjedi pred ljudima. Mogu je da kaže, hajde ja ću da savjetovat kasnije, nema potrebe, možda će se uznemirit, možda će se naljutit. Mora tu da se raguje ko bi se ostali podučili. Jer ako se njemu ne kaže, onda će svi ostali koji to budu gledali reći, aha, ovo je ispravno. I onda ćeš ti uraditi isto. Već je poslanik sallallahu alejhi ve sellem reagovao. Zbog čega? Zbog toga što nije dozvoljeno da uznemiravaš druge. Također, bilo koji drugi vid uznemiravanja. Uznemiravanja predavača, tako što ćeš dok neko drži predavanje, gledati na telefon. Dođe čovjek na džumansku hutbu, ti govoriš i vidiš kako on izvadio telefon i na telefon. Piše poruke, glede, ne znam šta radi. Ne zna čim se bavi. I da piše koristi koji imam, govori, bolje mu je da stavi telefon, uđe da ne piše u tome momentu. I onaj koji govori se uznemirava. Govoriš, pokušavaš da ga ispoštuješ, za to se pripremaš, i on dođe i onda izvadi telefon i na telefon. I to te uznemirava. Isto tako uznemiravanje na silima, također s telefonima. Priča sa osobi ozbilja, priča na telefon. Ne obazire se 1%. Na sjednicama, ozbiljne situacije, ozbiljne stvari. Ne vodi se računa. Kome je pravo dok mu priča neko, da ovaj drugi bude na telefonu da ga ništa ne sluša. Ima li, postoji li osoba da je to pravo? To nikom nije pravo. Niko to ne voli. To je vid uznemiravanja svoga brata muslimana. I mnogo drugih vidova. Svaki vid uznemiravanja svoga brata mora izbjegavati. Nema smjeti ako čovjek dobije neki važan poziv, mora se javiti i tako dalje. Ili ako mu neko govori da mu kaže halali sekundu samo i tako dalje. Međutim, da se ne obazireš 1%. Također kad su u pitanju dersovi, kad su u pitanju kružioci, halke, da se vodi računa, da se to poštuje. To mora se poštuje. Jer se prelazi iz jedne granice u drugu. Neka tu, hajde tu, neka tu, hajde tu, neka tu, hajde tu. Mora se vodi računa. Sve ima svoju normu ponašanja. Oni koji su učili šerijatsko znanje po rašnom svijetu znaju da kad uče Kur'an pred onim koji preslušava, mora da sednu na tešehud, ko što stoji u namazu, i mora da se okrene prema kibli. Ako hoćeš da učiš, tako se uči. Jer to tebi pravo, nije tebi pravo, tvoja stvar, koji se ponaša kako hoćeš, idi svojoj kući pa se ponaša kako hoćeš. A znanje ima svoje norme ponašanja. Sjedneš ko što sediš u namazu, ne tehijat, prema kibli se okreneš i učiš. Onoliko koliko te on pusti. Pola stranice, jednu, dvije, kada dosta, dosta. Pa ja spremio pet, dosta.
završeno, ideš kući. To je odgoj. Da poštoješ. A ne da čovjek priđe jednu grešku, drugu, treću i onda haos bude kad je u pitanju. Kad je u pitanju to elementarno, to su elementarne stvari. I mi smo svi na iskušenju kad je ova stvar u pitanju. Svi smo mi na iskušenju. Ali vjernik mora da povede računa. Mora da se povede računa o osjećaju druge osobe. U svim situacijama spomenuli smo neke koje su aktuelne i svi znamo da su, da su osnovi, da su osnovi problem. Također primjer, kad je u pitanju uznemiravanje, koji zastrašuje vjernik, koji Allaha vjeruje u sudnji dan i brine o svojim djelima i brine o sebi, o svom vjerovanju i tako dalje, je poznati primjer u kojem se kaže da se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem spomenula žena koja klanja noćni namaz, normalno svi pet vakata klanja, to je normalno. Međutim, pored toga, klanja noćni namaz, posti dobrovoljni post, Ramazan svakako, nego dobrovoljni post, posti, udjeljuje sadaku, mnogo sadake, i kaže i čini dobra djela, ali svojim jezikom uznemirava komšije. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad su mu spomenuli, opisali mu tu ženu kako se ponaša, kaže la hayre fiha, u toj ženi nema dobra. Hije min ehli nar, takva žena je stanovnik džehennema. Završeno. U toj ženi nema dobra. Takva žena je stanovnik džehennema. To je to. Ja bih volio da znam da li ima među nama ovdje danas prisutni oni koji imaju ove osobine pri sebi, koji su ovdje spomenute kod ove žene. Klanja redovno, posti obavezni post, daje obaveznu sadaku, to je zekijat. Preko toga, klanja noćni namaz, posti dobrovoljni post, daje dobrovoljne sadake i čini mnogo dobra. Volio bi da znam da li ima među nama danas ovdje osobina, osoba sa ovim osobinama. Moguće da ima. Iako ima, to je mali broj. Uznemirava komšiju. Nema dobro u njoj. Završeno. Nema dobro. To znači da svi ti ibadeti, to što klanjaš, to što posti i obavezni post, dobro, to ništa ne utiče na tu ženu kad je u pitanju njen jezik. Kad je u pitanju njeno pođenje prema, to ništa ne bilo utiče. I ovo je još jedan problem. Gdje se javlja kod onih koji čine ibadet, klanja, posti, ali nema to plodova. Nema to plodova. Namaz nije propisan samo formalno. Digni ruke, spusti ruke, radi ovako, desno li preselami. To je važno, ali nije propisan namaz samo zbog toga. Namaz i posti se kjadi, hačko je propisan, se odgojiš. Da na tebe pozitivno utiče. Da utiče da paziš šta govoriš, da paziš šta radiš. Ne može da se spoji iskreno obavljanje namaza i post mjesec Ramazana i obavljanje hađa, izdvajanje zekijata i iskreno svjedočenje šehadeta sa tim da čovjek ne pazi što govori, da je čovjek vulgaran, da čovjek psuje, da čovjek vrijeđa, da nema osjećaja za drugog, šta će mu reći, kako će mu reći. To ne može da se spoji s tim. I ovo ukazuje da su u velikoj opasnosti ljudi koji ne paze ono što govore. I ne možeš da kažeš, vala, ja postim, ja klanjam, ja tamam. Ali nema u tebe dobra. To je to. Nema u tebe dobra. Zatim kaže, pa moj spomenuta žena koja klanja obavezne namaze, samo, ništa više, farzom. I udjeljuje nešto malo sadake i spominje se da udjeljuje nekog suhog sira. Malo nešto. Ali kaže, nikoga ne uznemirava jezikom. Pazi na osjećanje drugi. Kaže ono stanovnika džennete. Mnogo manje ibadete. Iako poredite ove dvije osobe,
Osoba koja klanja obaveze namaz, osoba koja klanja noćne, noću ustaje. Ustane noću posebno da klanja. Allah. Kad svi spavaju, ustaje. Posti dobrovoljni post, gladuje cijeli dan. Izdvaja i obavezu i dobrovoljnu sadaku. S druge strane, žena koja klanja samo obaveze, ne klanja noćne namaz. Nešto malo udjeljuje, nema, nešto malo sira, suhog, što ima, od toga udjeljuje. Ali ne uznemirava. Ovo uznemirava, ne uznemirava. To je to. To je ta razlika. Kaže, u ovoj dobra nema ne stanovnika džehennema, kaže, a ova druga je od stanovnika dženneta. Zato vjernik mora da vodi računa kad je u pitanju drugi. Kad su u pitanju osjećaj drugi, ne možeš ti kako ti hoćeš, već moraš da paziš. Da svojim riječima nekoga ne uvrijediš, da svojim postupcima nekoga ne uvrijediš, jer to ti može biti razlog da te Allah subhanahu wa ta'ala zbog toga kazni. Ovo je prva osoba. Druga osoba koja se nije čuvala od urina, od mokraće, kažnjava se zbog toga što nije pazio na ovu šerijatsku nečistoću. Urin, mokraća, je šerijatski prljav. Šta to znači? To znači da kad padne na tijelo ili odijelo, to ta garderoba je nečista. U toj garderobi ne možeš da klanjaš. Ako padne na tijelo, ako to ne opereš, ne možeš tako da obavljaš namaz. Ti možeš da obaviš, ali takav namaz ti je neispravan. I pazite onda, ako osoba ne vodi računa o tome, o urinu, to jeste ili čist, nije čist, ili očistio se od toga, se nije očistio, može da joj se desi da konstantno bude šerijetski prljav, non stop. Može da se desi da si non stop prljav šerijetski, non stop, ako tome ne paziš. Ili garderoba, ili tijelo, nešto. Ako ne vodiš računa. Zato je vjerom propisano da nakon što čovjek obavi fiziološku potrebu, da lijevom rukom očisti svoje stidno mjesto, najbolje je vodom, a može i papirom. Suhim ili onim vlažnim palomama ne igra ulogu. Najbolje je voda, a može i ovo što smo spomenuli. Nakon male fiziološke potrebe. Prije toga, fiziološka potreba se obavlja sjedeći. Najčešće, ako se obavlja stojeći, ne može čovjek da se sačuva, a da se ne isprlja. I onda ljudi ne paze. I konstantno mu je garderoba prljava. I on uzme abdest i klanja. I nada se da mu Allah to prima. Allah to ne prima. Allah ne prima namaz bez čistoće. I to se u Mektebu uči. Kaže se šartovi namaza, namazki šarti. Šta su uslovi da bi mogao da klanjaš? Jedan od tih šartova, i to svi znamo, da je čisto tijelo, odijelo, odjeća i mjesto gdje se klanja. To je jedan od osnovnih. Da se okreneš prema kibli, ali to je jedan. Ako ove uslove ne ispuniš, a klanjaš, toga namaza nema, možeš klanjati dan i noć, taj ti namaz nije prijavljen. Ako klanjaš namaz, a na tvojoj odjeći ima urina, ima mokraće, ili na tvojem tijelu, taj namaz ti nije prijavljen. I zbog toga neki komentatori hadisa, poslanika ili se s vam kažu, kad je u pitanju ovaj događaj kojeg smo spomenuli, da se ova dva čovjeka kažnjavaju, jedan što je prenosio tuđe riječi sa lošom namjerom, drugi zbog nečuvanja od mokraće, kažu da se on kažnjava, moguće da se kažnjava, zbog toga što je najčešće bio prlja, pa je namaze obavljao, ali mu Allah te namaze nije primio. I to je to. Klanjao, mučio se, ali nije primio. Zbog čega? Zbog toga što nije ispunio jedan od uslova da bi namaz bio ispravan, a to je čistoće. Zbog toga ovoj stvari mora da se povede računa. Zato je rečeno kažnjavaju se, a ne zbog nečega velikog. Smatraju šta je to? Onda je ovec, otišće ovec, ja ću izvršiti fiziološku potrebu kako ja hoću. Ne može. Ima pravilo kako treba. Uđeš u WC lijevom nogom,
sjedneš kad vrš fiziološku potrebu, nakon toga se očistiš, znači kad se, to su pravi, izađeš desnom nogom, ima dova prije nego što uđeš u WC, ima dova, sve postoji, sve ima. Sve ima i čovjek treba time da se ponosi što je pripadnik vjere u kojoj se zna do trčina sve, čak i ova stvar, kako će otići u WC, kako će obaviti fiziološku potrebu, kako ćeš se očistiti, kako ćeš izaći iz WC. Sve do trčina postoji, samo je na nama da to naučimo, da znamo i da to praktikujemo. Kažemo, Allaha molim da oprosti meni vam multini. Bismillah, alhamdulillah, salatu, salamu, ala rasulillah, sallahu sallam. Dakle, djelo koje ima za posljedicu da čovjek bude kažnjavan u grobu jeste da prenosi tuđe riječi sa namjerom da napravi neki nered među ljudima, zbog toga obaveza da svako preispita sebe, kad prenosi nečije riječi, zbog čega ih prenosiš? Zbog čega ih prenosiš? Razmisliš šta ti je namjera pa i onda prenesiš. I druga stvar jeste to nečuvanje od urina ili od mokraće. Ako Bog da, inša Allah, naredne džumanske hutbe nastavljamo dalje sa spominjanjem i kratkim komentarom drugih dijela koja su razlog da čovjek bude kažnjavan u kaburi, svakako ovo govorimo, kako bi se ovi stvari sačuvali, naučili i kako bi se čuvali da nam se ne bi desilo nakon smrti u grobu da budemo kažnjavani zbog ovih djela. Zato Allaha molim da nas sačuva ovih i svi ostalih loših djela. Allaha molim da nas sačuva ovih i svi ostalih loših djela. Allaha molim da nas sačuva ovih i svi ostalih loših djela. Allaha molim da pomogne muslimanu cijelom svijetu. Allaha molim da pomogne muslimanu cijelom svijetu. Allaha molim da pomogne muslimanu cijelom svijetu. Allaha molim da nas vede u džennet sa poslanikom alejhi salam, sa dobrima, sa učenima, sa šehidima. Allaha molim da nas sačuva جهنمسكي وترى اللهم آمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.